Iz godine u godinu UEFA nas upozorava da su stadioni u Srbiji u potpunom minimumu bezbednosti i infrastrukturnih standarda i da je pitanje vremena kada će odigravanje evropskih utakmica na njima biti nemoguće. Dobra volja UEFA da se srpskom fudbalu izađe u susret i da vreme da se izgrade moderni stadioni, očigledno je da je u određenim krugovima protumačena kao popustljivost, a i rastegljivost UEFA infrastrukturnim standardima do u nedogled. Želim da naglasim ovom prilikom da ukoliko Srbija ne iskoristi ovako veliku priliku i zbog različitih političkih i drugih privatnih interesa propusti šansu da nakon više od 3 decenije bude domaćin velikog evropskog takmičenja u fudbalu, nameće se kao neminovno pitanje: postoji li bilo kakvi razlozi zbog kojih bi UEFA i dalje tolerisala postojeće stanje stadiona u Srbiji? Takođe, to neminovno vodi do toga da će i reprezentacija, ali i Zvezda i Partizan igrati svoje međunarodne utakmice van Srbije. Oni koji ispred države Srbije donose odluke hoće li država svojim garancijama podržati kandidaturu Srbije i Beograda za Euro 2020. treba da budu svesni da je to mnogo više od nekog šampionata u fudbalu. To je posljednji voz za srpski reprezentativni i klubski fudbal da kroz privatne investicije dobije ekonomski održive fudbalske stadione.